Tužilac koji je dokazao genocid u Srebrenici, Mark Harmon. Amerikanac Mark Harmon, bivši tužilac Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju, preminuo je 14. septembra ove godine nakon duge i teške bolesti u 78. godini u Connecticutu. Ostaće upamćen kao tužilac koji je dokazao da se u Srebrenici u julu 1995. godine dogodio genocid, a ova presuda je bila prva za genocid na tlu Europe nakon Drugog svjetskog rata. Tužilac Mark Harmon je napisao prvu verziju optužnice protiv Ratka Mladića i Radovana Karadžića. Radio je u 9 predmeta koji su rezultirali osuđujućim presudama ili priznanjem krivice. Od prvog historijskog predmeta tužitelj protiv Radislava Krstića, u kome je bio vođa tužilačkog tima i koji je rezultirao prvom presudom za genocid u Srebrenici izrečenom 2004. godine, do presude Biljani Plavšić, Momčilu Krajišniku, Tihomiru Blaškiću, Miroslavu Brali, Ranku Ćesiću, Miroslavu Deronjiću i Draženu Erdemoviću. Napravio je draft prve optužnice za genocid protiv Ratka Mladića i Radovana Karadžića. Predavao je na Interregionalnom institutu za kriminal i pravdu Ujedinjenih naroda i na Pravnom fakultetu Univerziteta u Stanfordu. Autor je nekoliko publikacija o Haškom tribunalu i međunarodnom krivičnom pravu. U jednom od zadnjih opširnih intervjua koji je 2018. godine dao za knjigu Na strani čovječnosti pokreta Majki enklava Srebrenica i Žepa, poručio je: "Borba žrtava za istinu i pravdu ima poseban značaj u ovo vrijeme kada vlade i ljudi trebaju obnoviti svoju posvećenost ostvarenju međunarodne pravde i odgovornosti. Zločine su činile kukavice." Postupci u predmetima Blaškić i Krstić bili su najteži koje smo moje kolege i ja vodili. Nisu bili teški u tehničkom smislu budući da smo imali znatnog iskustva procesuirajući slučajeve pred našim domaćim sudovima. Oni su bili teški emotivno jer su oba slučaja uključivala masakre civila velikih razmjera u Ahmićima i Srebrenici, zločine koji su devastirali te zajednice i trajno ostavili ožiljke u životima hiljada ljudi. Te su zločine činile kukavice koje su sramotno odbacile svoju humanost i njihovu pristojnost kako bi klali svoje nenaoružane susjede i zapravo svoju vrstu druge ljude, rekao je Harmon, autor ovog teksta u maju 2018. godine, prenosi Al Jazeera Balkans. Prema njegovim riječima, tokom dugog procesa u predmetu Krstić u kojem je donijeta historijska presuda za genocid u Srebrenici, u tužilačkom timu bili smo impresionirani rječitim svjedočenjima žrtava i preživjelih i svi smo pronalazili snagu u njihovoj osobnoj hrabrosti i u njihovoj želji da istina o tim zločinima bude otkrivena i da se postigne pravda. Sudija Fuad Riad iz Egipta opisao je ono što se dogodilo u Srebrenici u julu 1995. godine kao zlo napisano na najtamnijim stranicama ljudske povijesti. On je na neki način otvorio put za procese za dokazivanje genocida u drugim predmetima. Pokojnog Harmona sam upoznao 2004. godine, tada sam bio zamjenik predsjednika Saveza. On je došao kod nas i izložio nam plan, imao je ideju i viziju kako provesti postupak kada je u pitanju Biljana Plavšić. Imao je njeno priznanje krivnje. Bio je učesnik skoro svih naših konferencija koje smo organizovali, putovao je sa nama često u Srebrenicu. Upoznavao je studente o tome kako i na koji način su u Kravici uspjeli doći do dokaza. Pokazivao rupe koje su bile u zidovima, ispričao je Murat Tahirović, predsjednik Udruženja žrtava i svjedoka genocida. Za Marka Harmona riječi hvale imaju i Vasija Vidović i Amir Ahmić, koji su bili bosanski oficiri za vezu sa Haškim tribunalom. Vidović u periodu od 1994. do 1999. godine, a Ahmić od 1999. do 2023. godine.
bio je jedan smiren, vrijedan, odličan tužilac sa velikim iskustvom u Sjedinjenim Američkim Državama. Veliki profesionalac koji je bio i veoma efikasan. Koristio je sve kapacitete koje je imao. Nije mu bio problem ako treba dokaz da zove u ponoć, da zahtjeva od vas da se potrudite da pribavite dokaz. Bio je divan čovjek, rekla je Vidović. Skromni čovjek velikih djela. Prisjetila se da je Harmon radio na predmetu Blaškić kada je došao, da je imala sa njim svakodnevnu saradnju jer stalno je imao zahtjeve za pribavljanje dokaza. Marka Harmona sam upoznao 1995. godine u njegovoj misiji u Bosni i Hercegovini. Tada sam vodio poslove saradnje sa Međunarodnim krivičnim sudom za bivšu Jugoslaviju u Bosni i Hercegovini, a poslije smo nastavili sarađivati kada sam imenovan oficirom za vezu. On je bio autoritet, sposoban, vrijedan, izuzetno posvećen svom poslu. Naša saradnja se pretvorila u prijateljstvo do njegove smrti. Svi su učili od njega i bio je nevjerovatno privržen žrtvama. Nakon penzionisanja i odlaska sa Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju, stalno se interesirao za žrtve i svjedoke i za stanje u Bosni i Hercegovini. Bio je veliki prijatelj Bosne i Hercegovine, tih, skroman, ali čovjek velikih djela, kazao je Amir Ahmić. Prisjetimo se, informativni centar grada Sarajeva je 15. aprila 2019. godine organizirao međunarodnu konferenciju na temu Ratni zločini u Ahmićima kroz presude Haškog tribunala 26 godina poslije. U okviru konferencije održana je i panel diskusija o procesuiranju ratnih zločina počinjenih prije 26 godina u Ahmićima pred Međunarodnim krivičnim sudom za bivšu Jugoslaviju kroz pravni i historijski kontekst. Panelisti su bili bivši tužitelji Haškog tribunala Kenneth Scott, Mark Harmon i profesor dr. Ivo Komšić, predsjednik savjeta gradonačelnika za informativni centar Međunarodnog krivičnog suda za bivšu Jugoslaviju. Konferencija imala za cilj da ukaže na značaj rada Haškog tribunala kroz njegovo nasljeđe, ističući da je pravda ključni aspekt pomirenja kroz utvrđivanje pojedinačne odgovornosti počinilaca. Bivši tužitelji Mark Harmon i Kenneth Scott su se osvrnuli na predmete koji su procesuirani pred Haškim tribunalom, a odnose se na ratne zločine počinjene u centralnoj Bosni, odnosno Ahmićima. Iza Marka Harmona ostaće njegova ustrajna borba protiv počinioca zla i genocida.